U posljednja 24 časa u Republici Srpskoj testirano je 885 laboratorijskih uzoraka. Virus korona potvrđen je kod 346 osoba. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 19 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđen virus korona. U UKC-u Republike Srpske trenutno je više od 50 pacijenata na respiratorima, više od 400 oboljelih od virusa korona kao i više od 200 pacijenata na kiseoniku. Mi dalje imamo veliki broj pacijenata u Univerzitetskom kliničkom centru. Iako se taj broj smanjio za desetak pacijenata, dvadesetak, ono što nije dobro za zdravstvenu ustanovu, a i za naše stanovništvo, jesu da nam danas sada dolaze pacijenti sa teškom kliničkom slikom. I dalje je teško stanje i u Bjeljinskoj bolnici. U COVID bolnici trenutno je 109 pacijenata. Od toga više od polovine je sa teškom kliničkom slikom. 16 pacijenata je na respiratoru, a 32 životno ugrožena. Ono što najviše brine je povećan broj prijema posljednjih dana, a pogotovo sa teškom, izuzetno teškom kliničkom slikom i što nam dolaze sve mlađi pacijenti. Veoma je teško i zdravstveno stanje gradonačelnika Bjeljine Miće Mićića i svaka prognoza je neizvjesna. On je respiratorno insuficijentan, što znači da su pluća otkazala, nalazi se na mašinama za vještačko disanje i svaka prognoza je nažalost neizvjesna. Trenutno je na području Modriče 169 lica zaraženo virusom korona, od kojih je 18 njih na bolničkom liječenju. Iz Modričkog doma zdravlja upozoravaju građane da poštuju sve propisane mjere. Možemo konstatovati da je situacija stabilna, to jest pod kontrolom, i svakodnevno imamo pacijente koji su suspektni na koronavirus, koji su pregledaju. Iz Instituta za javno zdravstvo ističu da je visok procenat pozitivnih lica u odnosu na testirane i ponovo apeluju da svaki pojedinac mora biti odgovoran. Cijena komercijalnog testa na virus korona od ponedjeljka 14. decembra iznosi 105 maraka. Iz instituta apel na građane da se tokom praznika pridržavaju epidemioloških mjera. Kada govorimo o dolasku perioda vjerskih praznika, odnosno slava, ali također međunarodnih praznika, iako smo apelovali u prethodnom periodu, da je izuzetno važno da se poštuju same mjere koje su postojeće, odnosno koje su važeće u Republici Srpskoj, koje su obavezne. Nikako ne želimo da se nađemo u situaciji da jednom pacijentu bude uskraćena mogućnost za pružanje usluga liječenja i same njege. Devićeva je potvrdila da u domu penzionera u Banja Luci, ali i u drugim domovima ima pozitivnih slučajeva i zaposlenih i korisnika, te da institut odavno izradio preporuke i mjere koje bi trebalo da budu preduzete u ovim ustanovama.